Svakih 32 minuta sa montažne trake u Hrasnici silazio je jedan motor. Motori koji su pokretali kamione širom Jugoslavije, koji su izvoženi u 44 zemlje sveta. Svakog meseca 1000 komada radilica odlazilo je direktno u Mannheim na ugradnju u Mercedesove motore. Postoji jedna legenda. Priča se da su nemački inženjeri pri nekoj od poseta fabrici nasumično uzimali delove sa trake i merili tolerancije vlastitim instrumentima i da su pomislili da ih varaju, da im podmeću unapred pripremljene uzorke. Smatrali su da takva preciznost nije očekivana u serijskoj proizvodnji ili nije trebalo da bude. Kako je fabrika u podnožju Igmana postala jedno od industrijskih čuda Jugoslavije i šta se desilo kada je sve to nestalo? Ovo je nova priča o fabrici, ali i o gradu koji je ta fabrika izgradila, o motorima koji su pokretali jugoslovensku vojsku, o saradnji sa Mercedesom koja je zbunila i same Nemce i o tome kako je sve to nestalo. Fabrika motora Sarajevo, FAMOS. Godina je 1950. Hrasnica je malo prigradsko selo u podnožju planine Igman, nekoliko kilometara od Sarajeva. Pre Drugog svjetskog rata imalo je manje od 500 stanovnika. Šuma, polja, par kuća. Ništa posebno. Jugoslavija je tek izašla iz rata. Zemlja je u ruševinama, a industrija gotovo da ne postoji. Prekid odnosa sa Sovjetskim savezom 1948. godine ugasio je sve spoljne izvore snabdevanja, ostavljajući jugoslovensku industriju bez jednog spoljno-političkog oslonca. U takvim uslovima, naredbom predsjednika vlade FNRJ pod brojem 592 iz 1950. godine osniva se fabrika naoružanja za potrebe JNA. Kodno ime preduzeće 306. 2 godine kasnije, preduzeće menja ime u FAMOS i fokus se menja. Zašto baš Hrasnica? Dolina je zaklonjena planinom, teška za vazdušni napad. Zemlja koja zna šta znači ranjiva industrija nije birala lokacije slučajno. 6. aprila 1953. tačno na dan oslobođenja Sarajeva, fabrika motora Sarajevo zvanično počinje sa proizvodnjom. Iste godine kupljena je licenca od austrijske firme Österreichische Zaurerwerke iz Beča. Motori, menjači, spojnice, sve po austrijskoj dokumentaciji. Zadatak je bio praviti motore i menjače za kamione koje finalizuje FAP u Priboju. To je bio standardan put za posleratnu industrializaciju. Brže, jeftinije i sigurnije nego da se radi od nule. FAP i FAMOS od prvog dana su jedno telo. FAP pravi kamion, dok FAMOS stavlja srce u njega. Prve godine preduzeće je brojalo 560 radnika. 5 godina kasnije, 58. već 2570. Godišnja proizvodnja prelazi 1000 motora. Međutim, austrijska licenca bila je samo početak. Krajem 50-ih, FAP i FAMOS uzimaju još jednu licencu od britanskog Leylanda. Britanski motor ugrađivan je u FAP model 18B. Ubrzo je zamenjen sopstvenim. Inženjeri u Hrasnici naučili su nešto od rada na Saurer i Leyland motorima. Naučili su dovoljno da počnu sopstvenim putem. Istekom ugovora sa Saurerom početkom 60. godina, FAP i FAMOS su toliko ovladali tehnologijom da su napravili vlastiti motor. Serija F, FF, FU, FP, NFT, snage od 140 do 280 konjskih snaga. Potpuno domaći. Motori iz te porodice ugrađivani su u legendarni FAP 13, kljunaš, koji se proizvodio od 62. sve do 94. godine. 32 godine isti model izlazio je sa pogonske trake u FAP. Osim u FAP kamione, ti motori ugrađivani su i autobuse Sanos i Taz, kao i u radne mašine poput utovarivača, buldožera, čak i dampera koji su dolazili iz 14. oktobra iz Kruševca, Bratstvo iz Novog Travnika, kao i Radoje Dakić iz Titograda, današnje Podgorice. Jedan vozač prešao je 1.000.000 kilometara bez generalnog remonta. I to po nimalo idealnim putevima. I još ide. Motor je bio pouzdan i jednostavan. Mogao si ga sam popraviti na putu. Problem je bio što je spor. Trošio je mnogo i nije bio predviđen za duga putovanja. To će se promeniti kada u priču uđe Mercedes. Zanimljivo je da je sam Tito fabriku posjetio 3 puta. 1953., 60. i 69. godine. Svaki put obišao je pogone, razgovarao sa radnicima i po nekim pričama čak i pio kafu sa majstorima. 3 posete je šefa države. Bila su jasna poruka da je ova fabrika izuzetno važna.
Sredinom 60-ih FAP i FAMOS ulaze u još veću strukturu. ITV, industrija transportnih vozila. Konzorcijum od 8 ključnih kompanija iz različitih republika Jugoslavije. FAP, FAMOS, IMR, Zmaj, UTVA, 11. Oktombri, Autokaroserija i Autoremont Kompresor. 8 kompanija, 4 republike i 1 organizacija. 1968. godine iz ITV-a izrasta FFB, FAP FAMOS, Beograd. To je jedan recept upravo za našem zajedništvu i o tome kako treba sarađivati. 11. Oktombri, FAP, FAMOS i Autokaroserija Zagreb nastaju kao jedno pravno telo i traže partnera za modernizaciju programa. Ali ne bilo kakvog partnera. FFB postavlja 3 uslova, koji sa današnje tačke gledišta zvuče nemoguće. Prvo, inostrani partner mora im ustupiti najnoviju tehnologiju, ne staru ili pređašnju, najnoviju. Drugo, partner im ne sme zabraniti da licencne proizvode prodaju na tržištima koje je taj partner već osvojio, uključujući i matično tržište samog partnera. Treće, partner je dužan da kupuje komponente za svoja vozila proizvedena u sistemu FFB. Zašto bi bilo ko to prihvatio? Odgovor nije bio jugoslovensko tržište od 24 miliona stanovnika, već geopolitika. Jugoslavija nije bila ni u Varšavskom paktu, ni u NATO. Na Titovu inicijativu 1961. formira se pokret nesvrstanih. Jugoslavija je jedan od lidera. Jugoslovenske kompanije su imale lak prodor na tržištima nesvrstanih zemalja, ali i Varšavskog pakta, što zapadnim kompanijama nije bilo lako. Taj inostrani partner video je šansu da preko Jugoslavije plasira svoje proizvode na polovinu planete. 13. jula 1970. godine gotovo celokupna rukovodeća ekipa Daimler-Benza iz Stuttgarta dolazi u Sarajevo. Obišli su pogone FAMOS-a, videli mašine, videli ljude, videli su kako se radi i izrazili prema arhivskim zapisima zadovoljstvo. FAMOS je na njih ostavio utisak savremene fabrike motora i opreme. Ugovori su potpisani 2 dana kasnije u Palati Albanije u Beogradu. Licenca, ulaganje, kooperacija, krediti. Zajednička investicija vredela je oko 650 miliona tadašnjih dinara, odnosno 43 miliona američkih dolara. U današnjim cenama ta cifra iznosila bi više od 350 miliona dolara. Narod koji ima ovakvu duhovnu kulturu ne može, a da ne bude i maksimalno produktivan. Daimler-Benz je čak otvorio vlastitu kancelariju u fabrici u Hrasnici. Njihovi ljudi su tamo radili i proveravali kvalitet, radilice, blokove, menjače i spojnice. Spoljno-trgovinska razmena bila je pedantno usklađena. Ono što FAMOS još uvek nije savladao, uvozio je iz Nemačke, na primjer delove za Bosch pumpu, dok je za uzvrat izvozio radilice direktno u Mannheim. FAP je na kraju savladao 95% sopstvene proizvodnje. Ostatak se uvozio. I izvozilo se tačno onoliko koliko se uvozilo. Jugoslovenska država nije tolerisala deficit u razmeni sa partnerima. Od 1973. FAMOS počinje serijsku proizvodnju motora OM. Radilo se o manjim rednim motorima serije 300 i velikim snažnim V motorima serije 400, od 130 do 380 konjskih snaga. Zašto su baš ti motori bili toliko cenjeni širom sveta? Ti motori nisu bili obična industrijska oprema, već jedna od najizdržljivijih i dugotrajnijih familija motora ikada izgrađenih. Serija OM projektovana je sa velikim kubikažama i manjim opterećenjima, debeli zidovi bloka motora i odlično hlađenje. Bili su to motori otporni na habanje, trpeli su lošije održavanje i gorivo, stvoreni da traju decenijima bez jednog otvaranja. Bili su u rangu sa tadašnjim Toyotinim i Ketovim motorima. Izuzetno lako prelazili su i više od 1.000.000 kilometara. I ti motori išli su svuda. Na drumovima i bespućima Evrope, Afrike i Azije. Posebno mesto u toj priči zauzimaju autobusi. 1959. Zagrebačka autokaroserija počinje saradnju sa FAP-om. Prvi autobus zvao se Raketa. Zvanično Dubrava 5. Šasija iz Priboja. Motor iz Hrasnice. Luksuzni interijer za to vreme. Iz toga je izrasla cela porodica Dubrava autobusa. Dubrava 100 postaje prvi domaći autobus prilagođen gradskom saobraćaju. Dubrava 9016 izvozi se masovno u Zambiju. Na domaćim linijama Sanus autobusi sa istim FAMOS motorima pod haubom decenijama su vozili širom Jugoslavije.
Vozila i mašine sa Famos motorima sretala su se 44 zemlje sveta. Od Kine, preko Grčke, Danske, Poljske, pa do dalekih zemalja Srednje Amerike i Afrike. U Zambiji i Tanzaniji postojala je uzrečica: svi te mogu izdati, FAP neće. Na dugim relacijama od 2 do 3000 km, poput rute iz Lusake do Dar es Salama, motori iz Famosa pokazali su se odlično. Bili su najbrojnije mašine na drumovima tog područja. Sa montažne trake svakih 32 minuta silazio je jedan motor. Godišnje više od 12.000 raznih jedinica motora, 15.000 menjača, 19.000 spojnica. Ima jedna stvar koja se lako predvidi kada se priča o industrijskim gigantima. Fabrika ne postoji u vakuumu. Iza nje stoje ljudi, a ti ljudi negde žive. 1910. godine Hrasnica je imala svega 350 stanovnika. Pre Drugog svjetskog rata manje od 500. 1991. godine 12.500. 25 puta više. Famos je izgradio više od 1400 novih stanova. Ne samo u Hrasnici, i u Ilidži, u Sarajevu, u drugim gradovima širom Jugoslavije. Jer radnici nisu dolazili samo iz Hrasnice. Škole, dečije obdanište, zdravstveni centar, sportski centar, društveni dom, mesto gde se igralo, gde se raspravljalo, gde se živelo. Fabrika je imala i vlastiti školski centar za obuku radnika i saradnju sa Mašinskim fakultetom u Sarajevu. Magistri i doktori nauka radili su u istim pogonima sa majstorima. U jednom momentu Famos je činio više od 10% nacionalnog dohotka celokupne sarajevske industrije. Da uspešna firma uredno brine o svojim ljudima pokazalo je i radničko odmaralište na moru, smešteno u mestu Gradac na Dalmatinskoj obali. I da, Famos je imao i svoj fudbalski klub, FK Famos, osnovan 53. godine, iste godine kad i fabrika. Bili su na pragu prve savezne lige, posustali su na poslednjem koraku. Ali i to je bio, kako kažu radnici, veliki uspeh za sve. Sada dolazimo do dela priče koji se godinama nije pričao glasno. Famos je imao namenski vojni pogon. Rad u njemu bio je pod strogim velom tajne. Kontrola kvaliteta, rigoroznija nego bilo gde drugde u fabrici. Sve je počelo još u 50. godinama. Jugoslavija je morala sama da razvija vojnu opremu. Stalni strah od sovjetske invazije i pritisak sa vrha naterali su centralnu tenkovsku radionicu Petar Drapšin iz Mladenovca da reverznim inženjeringom savlada proizvodnju sovjetskog V2 motora. Projekat domaćeg tenka, kopije sovjetskog T-34 nazvanog vozilo A, ubrzo je napuštena, ali je stečeno znanje preseljeno u novoizgrađenu fabriku Famos, koja ubrzo počinje i serijsku proizvodnju. Motor se, pored osnovne verzije koja se ugrađivala u T-34 nabavljene pre 1948. godine, razvio je i u verziju V2R, prilagođenu za modernizaciju tenkova M4 Sherman, koje je JNA u međuvremenu nabavila. Benzinski motor tada je zamenjen sovjetskim dizel motorom. Veća ekonomičnost i unifikacija goriva. Zatim dolazi M60, prvi jugoslovenski serijski oklopni transporter. Projekat počinje 1956. godine. Umjesto da se čeka na potpuno novo vozilo, inženjeri posežu za nečim što već postoji, zastarelim šasijama SU-76 iz Drugog svjetskog rata. Odluka koja će pratiti vozilo kroz čitav vek službe. Famos razvija i proizvodi motor za njega, od 140 do 150 konjskih snaga. Famos FTR. Preslab motor za vozilo teško 11 tona, problemi sa menjačem i slabašan oklop doveli su do toga da vozilo ubrzo bude korišteno samo za sporedne uloge, a krene se sa razvojem novog modela. Famos je glavni proizvođač sa 790 proizvedenih primeraka. Deo tiraža na kraju je otišao i u Irak, hiljadama kilometara od doline ispod Igmana. A onda BVP M80. Borbeno vozilo pešadije koje će postati standardno vozilo Jugoslovenske narodne armije. Prva serija, jednostavno nazvana M80, sa Famosom kao glavnim proizvođačem pokretana je francuskim motorom Hispano Suiza, 260 konjskih snaga. Isti motor je koristio i francuski AMX 10P, ali ta serija traje jedva godinu dana. Za moderniju verziju M80A, Famos po licenciji Daimler-Benza počinje proizvodnju motora serije OM 403 od 235 kW. Vrhunska mobilnost i prohodnost na najzahtevnijim terenima. Do raspada zemlje proizvedeno je oko 1000 ovih vozila. Ipak najveći podvig došao je sa projektom M84.
Jugoslovenski tank razvijen je na bazi sovjetskog T-72, ali znatno modernizovan. Famos je bio zadužen za proizvodnju tenkovskog motora. U lancu od više od 200 preduzeća koje su radila na projektu, Famos je bio jedan od 40 ključnih partnera. Ključno je da su inženjeri Famosa učinili nešto što su i sami Sovjeti smatrali nemoguće. M84 imao je originalni sovjetski motor od 780 konjskih snaga. Famosovi inženjeri su ugradnjom turbokompresora i nizom sopstvenih izmena podigli tu snagu na 1000 konjskih snaga. Sovjetski stručnjaci tvrdili su da je motor preopterećen, da to nije moguće. Taj uspeh bio je toliko značajan da su Sovjeti kasnije tražili konsultacije od jugoslovenskih inženjera. Sam tank M84A bio je toliko konkurentan da je izvezen u Kuvajt, gde je ubrzo prošao i ratni test. Famos se pojavljao i u nizu drugih vojnih projekata. Protivvazdušni sistem Sava, borbeno oklopno vozilo Bov, Famos je tu bio zadužen za lansirnu kupolu. Teški kamioni FAP 2026 i FAP 2832, koji su služili kao platforme za raketne sisteme Oganj i Orkan, i saradnja sa VTI institutom na razvoju motora V46 TK1 za tank M91 Vihor, unapređena verzija motora koji su već poznavali. Korak dalje na putu koji su sami krčili. Fabrika motora iz Hrasnice bila je pravi strateški razvojni centar. Tada se činilo da nema kraja uspesi. April 1992. Počinje opsad Sarajeva. Hrasnica se nalazi neposredno uz liniju fronta. Politike nisu važne, samo život. Život svakog od ovih ljudi, od svih ljudi tamo. Fabrika čiji su pogoni decenijama bili ispunjeni mirisom dizelskog goriva i zvukom mašina, staje. 12.000 radnika. Grad okružen. Fabrika na liniji fronta. Nema sirovina. Nema isporuka. Nema tržišta. Nema ni Jugoslavije. Ono što je trebalo 4 decenije da se izgradi, počelo je da nestaje za samo nekoliko godina. Postoje izveštaji o sistematskoj pljački fabrike za vreme i posle rata. O mašinama koje su iznošene, prodate, nestale. O imovini koja je promenila vlasnika na načine koje sud još uvek razmatra. Nije ovo bila jedinstvena sudbina, desilo se sa desetinama jugoslovenskih fabrika. Ali Famos ima posebnu težinu. Fabrika koja je počela sa kodnim imenom i tajnom namenom, koja je učila od Austrijanaca i Britanaca i onda napravila vlastiti motor. Fabrika koja je ugrađivala motore u Mercedesova vozila i tenkovske motore dizala na 1000 konjskih snaga. Koja je od sela napravila pravi mali grad sa 12.000 stanovnika. Ostaci Famosa još postoje u Hrasnici. Manji pogon, drugi vlasnici i drugi obim. Samo ime podsjeća na to što je nekada bilo. U arhivskom snimku iz 1973. jedan čovek kaže: naš razvojni put je sledeći potrebe zemlje. Stvorio uslove da danas ravnopravno sarađujemo sa onima koje smo donedavno kao čudo i pojam tehnike gledali. To je bila činjenica. Fabrika koja je počela od austrijske licence i 560 radnika, došla je do toga da savjetuje Sovjete kako se podiže snaga tenkovskog motora, da svake godine šalje 1000 radilica u Mannheim, da hrani, oblači i školuje cijelo jedno naselje. 43 miliona dolara uloženih 1970. 20 godina kasnije nestaje. Jugoslavija je imala mnogo takvih mesta. Mesta koje su dokazivala da se može samostalno. Famos je definitivno jedno od njih. Ako vam se dopadaju ove priče, zapratite nas. Podrži nas preko Patreona ili šta mislite? Da li je moguće da se ikada ponovi uspeh jedne ovakve kompanije i pokrene proizvodnje?